Kroz Isusa Hrista imamo sve duhovne blagoslove. Isus Hrist nas je spasao od kazne greha tako što je preuzeo naše grehe na sebe na krstu, platio potpunu kaznu za njih umjesto nas, prolivši svoju nevinu krv, da kogod poveruje u njega kao spasitelja ima život večni. A da li ste znali kakve sve duhovne blagoslove imamo kroz Isusa Hrista, ne zahvaljujući nama, našim trudom, već isključivo kroz Isusa Hrista? I pristup tim blagoslovima imamo isključivo po veri. Svaki hrišćanin bi trebao da zna kakve sve blagoslove ima kroz Isusa Hrista, pa da krenemo. Da bismo uopšte mogli imati bilo kakav blagoslov, potrebno je da postojimo, a ko je krivac našeg postojanja? Upravo Isus Hrist. Kroz Isusa Hrista smo stvoreni. Jovan 1, 3 i 10, 1 Korinćanima 8, 6, Efescima 3, 9, Kološanima 1, 16 i 17. Kroz Isusa Hrista imamo veru. Jovan 1, 7. Kroz Isusa Hrista imamo život. Jovan 20, 31. Kroz Isusa Hrista imamo oproštenje greha. Dela 10.43, Dela 13.38, Rimljanima 3.25, Efescima 1.7, Kološanima 1.14. Kroz Isusa Hrista imamo opravdanje. Rimljanima 3.24-26, Rimljanima 5.1, 9, 18, 19, Titu 3 od 4 do 7, Galatima 2.16, Dela 13.39, 1 Korinćanima 6.11. Kroz Isusa Hrista imamo otkupljenje. Rimljanima 3.24. Kroz Isusa Hrista imamo pristup Božjoj milosti. Rimljanima 5.2, 15. 1 Korinćanima 1.4. 2 Timotiju 1.9. Kroz Isusa Hrista imamo spasenje. Jovan 3.17. Dela 15.11. Rimljanima 5.10. Titu 3 od 4 do 7, Dela 4.12, 1 Solunjanima 5.9, 2 Timotiju 1.9, Jevrejima 7.25. Kroz Isusa Hrista imamo mir sa Bogom. Rimljanima 5.1, 10, 11, 2 Korinćanima 5.18, Kološanima 1.20. Kroz Isusa Hrista imamo spasenje od pravednog Božijeg gneva. Rimljanima 5.9, 1 Solunjanima 5.9. Kroz Isusa Hrista imamo večni život. Rimljanima 5.21, Rimljanima 6.23, Titu 3 od 4 do 7. Kroz Isusa Hrista imamo život u Bogu. Rimljanima 6.11. Kroz Isusa Hrista postajemo sinovi Božiji. Efescima 1.5. Kroz Isusa Hrista zahvaljujemo Bogu. Rimljanima 1.8, Rimljanima 5.11, Rimljanima 7.25, Kološanima 3.17. Kroz Isusa Hrista imamo izbavljenje. Efescima 1.7, Kološanima 1.14. Kroz Isusa Hrista zapečaćeni smo Svetim Duhom obećanja koji je zalog u nama do izbavljenja. Efescima 1, stihovi 13 i 14. Kroz Isusa Hrista postajemo blizu Boga Oca. Efescima 2.18. Kroz Isusa Hrista postajemo sveti, bez mane i bez krivice. Kološanima 1.22. Kroz Isusa Hrista postajemo naslednici Božiji. Galatima 4.7, Efescima 1.11. Kroz Isusa Hrista imamo blagoslov Avramov da verom primimo obećanje. Galatima 3.14 i 22. Kroz Isusa Hrista mrtvi smo za greh. Rimljanima 6.11. Kroz Isusa Hrista ne može nas ništa rastaviti od Božije ljubavi. Rimljanima 8.39. Kroz Isusa Hrista
imamo pobedu u svemu, Rimljanima 8:37, 1. Korinćanima 15:57. Kroz Isusa Hrista postajemo sveti i pravedni pred Bogom, Efescima 1:4, 1. Korinćanima 6:11. Kroz Isusa Hrista imamo moć da sve učinimo, Filipljanima 4:7. Kroz Isusa Hrista postajemo bogati, 2. Korinćanima 8:9, 1. Korinćanima 1:5. Kroz Isusa Hrista imamo pouzdanje u Boga, 2. Korinćanima 3:4. Kroz Isusa Hrista imamo nadu, 1. Timotiju 1:1, 1. Petrova 1:21. Kroz Isusa Hrista imamo pravdu Božiju, Rimljanima 3:22. Kroz Isusa Hrista postajemo osvećeni, Jevrejima 10:10. Kroz Isusa Hrista slavimo Boga, 1. Petrova 4:11. Kroz Isusa Hrista imamo ljubav Božiju, 1. Jovanova 4:9. Ja se svima unapred izvinjavam što nisam sve blagoslove naveo u ovom videu, već samo neke, jer je i nemoguće navesti sve duhovne blagoslove koje imamo kroz našeg Spasitelja Isusa Hrista, i to samo posredstvom vere. I za kraj navešću stih: kroz Isusa Hrista Bog nas je blagoslovio svim duhovnim blagoslovima na nebu, Efescima 1:3. Blagosloven Bog i Otac Gospoda našeg Isusa Hrista, koji nas je blagoslovio svakim blagoslovom duhovnim na nebesima kroz Hrista. Amin.